120 sekundi televizije Banat. U Srbiji su koronavirusom zaražene 8724 osobe. Od COVID-19 umrla su ukupno 173 pacijenta. Prema rečima epidemiologa, podaci ukazuju na smirivanje stanja. Policijski čas ovog vikenda trebalo bi da bude kraći, i da traje od danas od 18 časova do subote u 5 ujutru, a penzioneri će imati više termina za šetnju. U Južnobanackom okrugu od početka epidemije virusa COVID-19 do danas registrovano je ukupno 238 osoba pozitivnih na koronavirus. Za poslednja 24 sata registrovano je novih 7 slučajeva virusa korona, 3 u Beloj crkvi, 2 u Pančevu i po 1 u vrštu i kovinu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je za RTS da od bolesti i odluke lekara zavisi kada ćemo se vratiti normalnijem životu. Istakao je da ne isključuje mogućnost da se u toku sledeće nedelje ukine vanredno stanje i da posle toga ne bude policijskog časa. Obelodanio je i koji će biti predlog mera za 1. maj ističući da policijski čas počinje u četvrtak od 18 časova i da će trajati do subote u 5 sati. U subotu i nedelju zabrana kretanja od 18 do 5 ujutru. Analiza izveštaja i rada nadležnih službi na teritoriji Južnobanackog upravnog okruga bila je tema vanredne sednice Okružnog križnog štaba za vanredne situacije kojim je predsedavala Daniela Lončar, komandant Okružnog štaba za vanredne situacije. Svi pokazatelji govore u prilog tome da i pored trenutnih promjena i porasta broja zaraženih su lokalna žarišta pod kontrolom, da virus nije ušao u kolektivne centre na nivou okruga i da su sačuvani gerontološki centri i domovi za stare. Opština Plandište raspisala je javnu nabavku usluga socijalne zaštite pomoću kući. Kompletnu konkursnu dokumentaciju kao i poziv za podnošenje ponuda možete naći na portalu opštine Plandište. U vršcu će danas biti promenljivo oblačno i toplije, mestimično sa kišom, grmljavinom i pljuskovima. Jutarnja temperatura iznosit će od 8 do 14 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 24 stepena. Vetr će biti slab i umeren zapadni i severozapadni. 120 sekundi, Bana. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku Grada Vršca, Opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar